Povodom dana studenata na Visokoj školi tehničkih strukovnih studija otvorena je laboratorija za engleski jezik, finansirana preko projekta Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja u sekciji razvoj visokog obrazovanja. Autor projekta i profesor engleskog jezika dr. Ivana Krsmanović kaže da je nova učionica namenjena modernizovanju praktične nastave uz implementaciju digitalnih kompetencija i promociju preduzetništva. U njeno opremanje uloženo je oko 1,5 milion dinara. Pored računarske opreme, audiovizualne opreme, planirana je i web platforma koja nosi naziv po akronimu projekta Englit. I na toj platformi nalazit će se e-materijali za učenje, elektronske knjige i sve ono što je potrebno da ta praktična nastava se sada izvodi u jednom modernijem, savremenom duhu. Studentski parlament Visoke škole organizovao je humanitarno obeležavanje dana studenata gde se tokom takmičenja u stonom tenisu, šahu i kvizu znanja prikupljao novac za lečenje naše sugrađanke Mine Mesarović. Već drugu godinu za redom mi organizujemo dan studenata koji je 4. aprila i on se obeležava na teritoriji cijele Srbije. To se obeležava u znak sjećanja na stradale studente. Kao i prošle godine i ove godine dan studenata je humanitarnog karaktera. Ove godine sakupljamo novac za lečenje naše sugrađanke Mine Mesarović koja je potrebna operacija u Rimu. 4. april studenti u Srbiji obeležavaju znak sećanja na velike demonstracije koje su beogradski studenti organizovali 4. aprila 1936. godine zbog jačanja fašizma u Nemačkoj. Tada je na protestu ubijen student prava Žarko Marinović.